Sednica povodom smrti profesora Filološkog fakulteta Ljubiše Rajića održana je u rektoratu Univerziteta u Beogradu, a uz članove porodice, prijatelje i kolege, od njega su se oprostili ambasadori Norveške, Danske, Švedske i Finske. Rajić je bio aktivan član Srpskog civilnog društva, borac protiv režima Slobodana Miloševića i kritičar postpetooktobarske vlasti i Srpskog društva, a bio je jedan od najcenjenijih stručnjaka u oblasti skandinavskih jezika. Preminuo je 4. juna, a sahrana je sutra u 14.30 na Novom groblju u Beogradu.